Pesma Deca sreće koja je izašla prije 6 godina označava posljednji samostalni rad legendarnog pjevača Džeja Ramadanovskog. Iako su mnogi uživali u melodiji i stihovima pjesme, malo ko zna priču koja se krije iza nje. Inspirisana stvarnim događajima i ličnostima sa beogradskog Dorćola, pjesma nosi duboku emotivnu težinu i sjećanje na život i tragičnu sudbinu Marka Filipovića Takija. Marko Filipović, poznati kao Taki, bio je kontroverzna ličnost beogradskog podzemlja. Njegovo ime se često pojavljivalo u medijima, ali i u policijskim izvještajima. Taki je tragično izgubio život 24. oktobra 2007. godine, kada je bomba postavljena ispod njegovog automobila marke Mercedes eksplodirala. Njegova smrt ostavila je trag na čitavom Dorćolu, ali i među onima koji su ga poznavali van svijeta kriminala. Tak je bio poznat policiji koja je protiv njega podnijela desetine krivičnih prijava za ukupno 28 krivičnih djela od kojih je bio osuđivan 3 puta. Međutim, uprkos njegovom bogatom kriminalnom dosijeu, bio je omiljen među Dorćolcima. Ljudi su ga voljeli i cijenili zbog njegove harizme i veze sa lokalnom zajednicom. Prije nego što se upustio u kriminalne vode, Marko Filipović je bio talentovani fudbaler, igrajući za fudbalski klub Dorćol. Njegova sportska karijera ostavila neizbrisiv trag u srcima mnogih stanovnika ovog dijela Beograda. Pjesma Djeca sreće nije samo obična muzička numera, već je emotivna posveta Džejevom prijatelju Takiju. Njeni stihovi prenose priču o teškom životu u beogradskom kraju, odrastanju među izazovima i sudbini Marka Filipovića. Džej Ramadanovski, poznat po svom jedinstvenom glasu i emocijama koje je unosio svoje pjesme u spotu za ovu numeru Šeta ulicom na kojoj je Taki tragično izgubio svoj život. Ova pjesma je rezultat saradnje između Džeja i Ognjena Jankovića, člana poznate grupe Beogradski sindikat. Janković, koji je lično poznavao Filipovića, uspio je da prenese suštinu njegovog života i atmosfere Dorćola kroz stihove pjesme. Spot za pjesmu Djeca sreće donosi niz emotivnih scena koje oslikavaju život Marka Filipovića. Jedan od najzanimljivijih detalja u spotu je Takijev fudbalski dres koji je izložen u poznatom kafiću na Dorćolu, mjestu gdje je spot i sniman. Ovaj dres predstavlja simbol njegovih mladaličkih dana i sportskih uspjeha, podsjećajući sve prisutne na vrijeme prije nego što je njegov život skrenuo na opasni put. Džejev unuk Andrijano Maksutović također se pojavljuje u spotu i ga malo ko prepoznaje. On se vidi na fudbalskom terenu dok stari dječaci igraju fudbal. Ovaj detalj dodaje posebnu emotivnu dimenziju spotu, povezujući različite generacije kroz zajedničku ljubav prema sportu i životu na Dorćolu. Pjesma Djeca sreće ostaje kao važan kulturni artefakt koji nas podsjeća na turbulentna vremena i ljude koji su ih oblikovali. Kroz ovu pjesmu Džej je odao počast svom prijatelju sugrađaninu, osvjetljavajući rusku stranu ličnosti koju su mnogi vidjeli samo kroz prizmu kriminala. Marko Filipović Takić je ostao upamćen kao složena figura čiji je život bio splet strasti, izbora i sudbine, a pjesma Djeca sreće će nastaviti da živi kao muzički omaž jednom od omiljenih Dorćolaca.